U ove godine 3000 nezaposlenih osoba pronašlo je posao pod sredstvom službe za zapošljavanje kantona Sarajevo i Federalnog zavoda za zapošljavanje. Ipak broj onih koji ostaju bez posla ne opada. Mjesečno se na Biro za zapošljavanje javi oko 300 osoba. Za aktivne politike zapošljavanja potrebno je izdvojiti i znatno više novca. U posljednjih pet godina iz budžeta kantonalne službe za zapošljavanje izdvojeno je svega 35 miliona maraka za poticajne mjere zapošljavanja. Opća slika javnosti o službama za zapošljavanje nije na zavidnom nivou. Međutim, kroz razne politike zapošljavanja nastoji se umanjiti još uvijek velika stopa nezaposlenosti u Bosni i Hercegovini. Za prvih deset mjeseci ove godine sa službe za zapošljavanje kantona Sarajevo zaposleno je preko 13.000 osoba. Međutim, u istom periodu, dakle do oktobra ove godine, bez posla je ostalo preko 3.700 osoba, što je za 10,78% manje u odnosu na prošlu godinu. Zahvaljujući vlastnim programskim mjerama u iznosu od 5,5 miliona, 5 ,5 miliona konvertibilnih maraka u ovoj godini i mjerama koje realizujemo u strani Federalnog zavoda sa naše evidencije podignuto blizu 3.000 nezaposlenih osoba. Jedan od pozitivnih primjera je ekonomistica Nena Marković. Svoj prvi poslovni angažman dobila je upravo posredstvom Federalnog zavoda za zapošljavanje. Moj slučaj je kao i kod mnogih drugih mladih ljudi koji su radili kao volonteri, kao praktikanti na ugovoru o dijelo, ali nisu imali zvaničnu potvrdu u radnoj knjižici. Tako da je ovo izvanredna prilika da konačno dobijem tu zvaničnu potvrdu u radnoj knjižici kao staž koji zvanično teče. Broj nezaposlenih osoba i dalje je velik, ali bilježi opadanje. U oktobru ove godine iznosio je 72.454, jednako kao i prošle godine. Međutim, ukoliko ih poredimo sa 2012. godinom, to je za 354 lica ili 0,50%, manje je u odnosu na 2013. 2014. godinu. U prosjeku negdje do 200-300 osoba dođe na evidenciju da ostvari svoj pravo iz zakona o, o posredovanju zapošljavanja socijalnoj sigurnosti nezaposlenih. U posljednjih pet godina izdvojeno je svega 35 miliona za poticajne mjere zapošljavanja i taj odnos nastoji se promijeniti kroz reformski pristup. Služba za zapošljavanje kantona Sarajevo već radi na otvaranju oglednih biroa u okviru kojih se formiraju klubovi za traženje posla. Do kraja godine očekuje se otvaranje još dva ogledna biroa čime će do kraja 2015. godine Bosna i Hercegovina imati ukupno 9